AK-74 je jurišna puška kalibra 5,45 x 39 mm, koju je 1974. godine konstruisao Mihail Kalašnikov. Puška AK-74 predstavlja unapređenje starije puške AK-47. Automat AK-74M je sa fiksnim kundakom, dok postoji i verzija sa preklopnim kundakom AKS-74. AK-74 je tokom 70. godina zamenila puške AK-47 i AKM u naoružanju sovjetske armije. AK-74 je prvo uvedena u oružane snage Sovjetskog saveza, a danas veliki broj bivših sovjetskih zemalja ovaj model i dalje koristi. AK-74 se proizvodi u Bugarskoj, bivšoj istočnoj Njemačkoj i Rumuniji. Tokom rata u Afganistanu, sovjetska armija je koristila puške AK-74 u ratnim dejstvima i prema izveštaju sovjetskih službi, navodno je CIA nudila $5.000 za jedan zarobljeni primjerak AK-74. Godine 1990. je predstavljena nova verzija AK-74M, koja posjeduje polimerski kundak i rukohvat. Nakon raspada Sovjetskog saveza, puška AK-74 je ostala u naoružanju bivših republika, pa je tako bila primjenjivana u svim sukobima na prostorima bivšeg Sovjetskog saveza. Tokom rata u Siriji, specijalne jedinice vojske Sirije su koristile AK-74M, a u videosnimcima je primećeno da ovu pušku posjeduju i terorističke grupacije kao što su Islamska država, Slobodna sirijska armija, Front al-Nusra, kao i kurdske narodno-zaštitne jedinice. Tehničke karakteristike su mnogo bolje nego kod mnogih inostranih automatskih pušaka. Tehničke karakteristike modela AK-74M su sljedeće: prečnik cijevi 5,45 mm, vrsta municije 5,45 x 39 mm, ukupna dužina oružja je 940 mm, sa bajonetom 1089 mm, težina bez okvira 3 kg, a sa bajonetom i punim okvirom 4,1 kg. Brzina metka je 410 metara u sekundi. Efikasan domet same puške je 440 metara.